Gospodine dožupane, naša najveća, a i najturističnija županija u Hrvatskoj, uistinu daje podrške lokalnim zajednicama kada je u pitanju razvoj turizma i turističke destinacije. Pa je, evo, stigli smo konačno u Kvarner, drugi smo u Hrvatskoj, Splitsko-dalmatinska županija po brojkama, po prometu i po broju dolazaka, ali županija se opredijelila kao dio neke integralne politike razvijati lučku infrastrukturu, podupirati privatni smještaj, gdje smo se uveli jedan novi program koji će ukazivati na to i pomagati malim iznajmljivačima, pritom će prednost imati po kriterijima unutrašnjost otoka i Dalmatinska Zagora. Vidjet ćemo kako će to krenuti. Mislim da će biti velika potražnja, velik odaziv, pa ćemo to pratiti jer to je, rekao sam, dio integralne politike, a da ne govorim da ulažemo u lučku infrastrukturu. Trenutno gradimo 7 luka sa 103 milijuna kuna. Kad to koncipirate uz činjenicu da smo povećali prihode od naknada, odnosno od korištenja pomorskog dobra za gotovo 2,5 milijuna kuna u prošloj godini, onda vidite da je to ipak jedan napredak i zadali smo i zadatak turističkoj zajednici da pokušava približava se Istri, jer Istra je ipak autodestinacija, najbliža evropska autodestinacija, nju je teško sustići, ali optimisti smo, idemo polako stizati rezultat. Naša županija po starom dobrom običaju ima more, sunce, vrlo kvalitetnu prehranu, prirodne atraktivne ljepote. Što još trebamo učiniti uistinu da se pokažemo kao sjajni domaćini i da bilježimo vrhunske brojke o dolasku stranih i domaćih gostiju? Pa evo, rekli ste sami, imamo komparativne prednosti kakve nema nijedna regija u Hrvatskoj. Na nama je da učinimo prostor boljim, kvalitetnijim, da naši turistički djelatnici shvate da ovo što je projekt županije 365 dana, da se na tome intenzivno radi, da i lokalne zajednice ulažu napore u proširivanje turističke sezone, a rekli ste sami, imamo sve ono što nam je Bog dao, samo to treba oplemeniti, trebamo se svi zajedno truditi i naravno i država tu treba participirati značajnije. Ovu godinu po izjavama ministra turizma očekiva se negdje 680 milijuna eura ulaganja u turističku infrastrukturu, prvenstveno u hotele. Mislim da je turizam jedna industrija koja vuče Hrvatsku naprijed, a i kad to ukomponirate s onim kako stvari trebaju u budućnosti izgledati, onda mislim da Hrvatska generalno ima šansu kao država i kao moderna članica Europske unije.